Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin rekao je da su pregovori vlade Srbije i Evroazijske ekonomske unije o sklapanju sporazuma o slobodnoj trgovini koji počinju sutra veoma važni, istakavši da vlade Srbije i Rusije zajednički rade na unapređenju ekonomske saradnje i zajedničkog delovanja. Еще хотел бы добавить две, на мой взгляд, важные вещи. Sada je poznato da i vlada Srbije i vlada Rusije, ona zajednički rade na ponizu pitanja u vezi unapređenja naše ekonomske saradnje i u vezi daljeg razvoja našeg zajedničkog delovanja. Ja mogu da kažem da najglavnije stvari o kojim smo već govorili tokom našeg sastanka, to je kao prvo uspostavljanje adekvatnih mehanizma koji bi su potpomogli razvoju naše privredne saradnje, a drugo to je postavljanje konkretnih ciljeva radi kojih su ove mehanizme bili stvoreni. To je, na primjer, povećanje opsega naše robne razmene u 1,5 puta ili dvostruko. To bi omogućilo pun značaj u ubrzavanju razvoja naše ekonomske saradnje. Jako je važno sa moje tačke gledešta da regionalne vlasti u Srbiji ne samo pomažu tome, nego i potpuno razumevaju značaj ovih ciljeva, a i vidimo da one spremni da podrže takvu inicijativu, kao što je, na primjer, ovde u Čačku. Druga stvar koju bih želeo da istaknem, to je da do sada počinjuju pregovore, bukvalno sutra oni će početi, u vezi sklapanja sporazuma o slobodnoj trgovini između Eurazijske privredne unije i Srbije. Ja bih želeo da zaželim održavanju ovih pregovora puno uspeha. Ambasador Belorusije u Srbiji Vladimir Čušev istakao je da je na današnjem sastanku s rukovodstvom grada Čačka pokrenuto proširenje saradnje u raznim oblastima. Belorusija je naravno prisutna u Srbiji na jedan široki način. Imam nekoliko pogona za sklapanje beloruske tehnike, pa je ovde u regionu, u Kragujevcu, na primjer, sklapanje autobusa sa motorima na gaz, a to je evropsko-srpsko-beloruski proizvod. Postoji naravno interesovanje, a kupujemo ovde u Čačku okolini i voće i povrće i sedišta koje za naše autobuse i trolibuse namenjene i to poslije koristimo za tehniku koju plasiramo u različite zemlje, kako mi kažemo, treće zemlje. Počasni konzul Belorusije i narodni poslanik Dragomir Karić podsjetio je da su sastanci kao današnji s konkretnim temama vetar u leđa i novom rukovodstvu grada Čačka i vladi Srbije, jer to znači da Srbija radi. I baš jedan ovakav konkretan razgovor koji je proizašao iz izlaganja ekscelencije ambasadora Ruske federacije gospodina Aleksandra Vasiljevića i ekscelencije ambasadora Republike Belorusije Vladimira Nikolajevića nas dovodi u jednu odličnu poziciju da imamo podršku njihovih prijateljskih bratskih zemalja, da možemo da u Čačak dovedemo što više privrednika ne samo iz Rusije i Belorusije, nego iz čitavog Evroazijskog saveza. On danas nije mali, a kako pre reče poštovani Aleksandar Vasiljević, tu je i Kina, to je sve do Indijskog okeana. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović napomenuo je da je za Moravički okrug važno da se povežu sa jednim od 95 okruga u Ruskoj federaciji i da se unapredi saradnja sa Belorusijom. Ono što je za Moravički okrug, rekao bih, i Čačak kao centar Moravičkog okruga važno jeste da se povežemo sa jednim od 95 okruga u Ruskoj federaciji i da unapredimo saradnju, odnosno da je pokrenemo saradnju između bratskog nam grada iz Belorusije i Čačka koji je potpisan pre 3 godine, ako se ne varam, i da u tim razmenama i ekonomskim naravno, ali i kulturnim i svim ostalim i razmenom studenata, ono o čemu smo pričali, unapredimo saradnju. Tokom današnjeg boravka u Čačku gosti su između ostalog položili vence na grobnicu boraca u Donjoj Trepči gde je sahranjeno po 8 boraca Crvene armije jugoslovenskih partizana, kao i na spomeniku u Trbušanima gde je sahranjeno 35 boraca Crvene armije.